Ministar zdravlja i socijalne zaštite Dragan Bogdanić mora podnijeti ostavku jer je odlukom da posao izgradnje i opremanja bolnice u Istočnom Sarajevu dodijeli konzorcijumu Millennium Team koji je za 11 miliona maraka bio skuplji od drugog ponuđača firme Krajina, u nedogled odgodio izgradnju bolnice u Istočnom Sarajevu, kaže Aleksandra Pandurević, šef kluba poslanika SDS-a u predstavničkom domu parlamenta BiH. Dodala je da otkako se bavi politikom nije doživjela toliko pritisaka, prijetnji i ucjena da se odustane i odgodi današnja preskonferencija. Kaže da to znaju ministar Bogdanić i oni koji su uputili prijetnje. Još 9. juna, to možete lako provjeriti, na svom Twitter profilu sam objavila ko će dobiti ovaj posao. Ne zato što smo mi u Srpskoj demokratskoj stranci vidoviti, nego što smo već tad znali da grupa na čelu s ministrom Bogdanićem i tajkunima SNSD-a, koji su s ovih prostora već izvukli desetine miliona maraka kroz projekte koji su finansirani iz budžeta Republike Srpske, planira novu pljačku preko ovog projekta. Firma Millennium Team im samo služi kao paravan da sakriju svoje tragove i prste u pljački 11 miliona maraka. Pandurevićeva ističe da je sasvim očekivano da će se Krajina kao najpovoljniji ponuđač koji je ponudila 43 miliona maraka sada žaliti, a moguće je da dođe i do upravnog postupka do poništenja tendera, tako da bi u najboljem slučaju radovi na izgradnji bolnice mogli početi krajem proljeća sljedeće godine. Dodaje da je bolnica u Istočnom Sarajevu već jednom ukradena od naroda i da je novac otišao u gradnju dvorane u Laktašima od grčke donacije. Ovo je drugi put da se od naroda Istočnog Sarajeva krade jedna bolnica, da se poigrava njihovim životima. S druge strane, ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Dragan Bogdanić demantuje da je prijetio Pandurevićevoj, te istakao da je sa iznesene klevete i laži mogu samo tumačiti kao pokušaj političke diskreditacije i velike nervoze u SDS-u. Dodaje da ministarstvo, svjesno težine trenutka, nije samo donijelo odluku. Nego je sa informacijom o postupku, odnosno stepenu do koga smo došli kod otvaranja tendera, išlo na vladu. Vlada je jednoglasno donijela odluku da se prihvati jedina validna ponuda i nakon toga je ta ponuda objavljena, odnosno objavljeno da je prihvaćena ponuda od upravo ovog ponuđača. Juče su bili predstavnici drugog ponuđača u Ministarstvu zdravlja, pregledali svu tendersku dokumentaciju i rok za žalbu je 10 dana. Bogdanić je rekao da spekulacije o navodnim tajkunima neće komentarisati i da ako sve bude u redu nakon roka žalbe, tek će onda ići na zaključivanje ugovora.